Učenici gradskih i seoskih škola novčane nagrade dobili su za rezultate postignute na takmičenjima od školskog do republičkog nivoa. Nagrade su im uručili predstavnici gradske vlasti koji su i ove godine želeli da dodatno nagrade decu za trud uložen u sticanje znanja. Naučnu nagradu sam dobio zbog osvojenog trećeg mesta na republičkom takmičenju u preduzetništvu. Moje preduzeće je od 53 preduzeća koje su učestvovali na takmičenju osvojilo treće mesto. Ja sviram klarinet i dobio sam nagradu na 56. republičkom takmičenju muzičkih i baletskih škola. Ovo je moja prva nagrada i ako mogu tako da se izrazim ponosno na sebe i na svoje roditelje i na sve koji su me podržavali tokom ovog takmičenja. Više od 400 učenika za dobar plasman na takmičenjima dobilo je knjige, a novčano su nagrađeni i najbolji profesori i direktori škola.